Dosta puta nas spriječava želja da postignemo mnogo od uživanja onome što imamo. Allaha mi, da razumijem ovu stvar. Ljudi koji su pesimisti, oni ne znaju uživati onome što ima. Allaha mi, čovjek zdrav, ima ženu, ima dijete, ima auto, ima posao. Kako je? Eto, ne znam. Nešto nije dobro. Uspavana ljepotica. Uživam, imaš suprugu, bab, cijeli dan je voda i za ruku, Allahu ekber. Imaš djecu, igraj se s djecom. Imaš auto, ma nemoj gasit, hodaj, Allah te uputio. Uživaj u onome što imaš. Ako Allah olakša ono drugo, elhamdulillah. Mi smo Allahami u tolikim nijametima, u tolikim blagodatima. Možemo klanjati, mogu sestre nositi hidžabe, možemo reći da smo muslimani, možemo zaraditi halal na faku. Mir, blagostanje, žena, djeca, kuća, tri sprata lik ima nezadovoljan, ima tri auta, ima ženu, ima osmero djeci. Kako je? Ne znam, nemam pojma. Uživaj u onome što imaš. Dok si mlad, uživaj u mladosti. Ako si poročen, uživaj sa porodicom. Pa uzmite ovo veliko pravilo. Nemojte se opterećavati onim što nemate da vas to spriječi da uživate onome što imate. Allaha mi, sada vam dadim svima papir. I da kajem, nabroj 20 blagodati koje imaš. Svak će od nas napisati sad pa sad. Uživaj u tim blagodatima. Uživaj u blagodati mira. Uživaj dok si mlad. Uživaj dok si zdrav, dok nisi u bolnici. Uživaj sa porodicom.